Razmena iskustava i znanja, to će između ostalog doneti ugovor između Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i Sportsko-ortopedske klinike Aspetar iz Katara. Na čemu ćemo zajedno raditi u narednom periodu i šta tom saradnjom dobija srpska medicina? Za Dnevnik je govorio profesor Nebojša Popović sa klinike Aspetar i profesorka Sanja Mazić, šef katedre za medicinu sporta Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, a sa njima je razgovarala Ivana Božović. Dobar dan, hvala vam što ste naši gosti danas. Pa, profesore Popoviću, krenimo od vas. Kada pominjemo Aspetar kliniku, sa kim sve sarađujete u smislu klubova, lekara, kakvi su rezultati i po čemu se izdvaja zapravo vaša ustanova? Pa, ja bih krenuo od kraja. Po čemu se izdvaja naša ustanova? Naša ustanova je dio Aspetar Foundation, a to je sportsko-medicinski kompleks od 2,5 miliona kvadratnih metara. I tu je i ta sportsko-medicinska klinika Aspetar, koja sarađuje sa mnogima, otvorena je za sviju. Videla sam Inter, Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain je naš glavni. Međutim, Manchester City, njihov medicinski staf je došao iz Aspetara i mnogi drugi klubova. Mi imamo potpisane sporazume sa Tottenhamom, sa određenim ekipama iz NBA, pošto je ovdje dosta interesantna košarka. Što znači da stvarate vrhunske rezultate? Da, ali osnovna vodilja je bila, određeni broj ljudi radi full time u Dohi, a drugi dolaze s vremena na vrijeme. Tako da su vrata otvorena za sve stručnjake i svijeta. Danas ste potpisali ugovor sa Medicinskim fakultetom Univerziteta u Beogradu. Šta zapravo podrazumeva taj ugovor? Šta će doneti vašoj, a šta našoj medicini? Pa da krenem, u čemu je interes Aspetara? Aspetaru će donijeti Medicinski fakultet iz Beograda tradiciju, iskustvo, kako je u posljednjih 100 godina proizvodio vrhunske kadrove. S druge strane, 50 i nešto godina je tradicija sportske medicine u Srbiji. I na kraju, naši specijalizanti, svi katarani koji žele da specijaliziraju sportsku medicinu, će zvanično dolaziti da polažu i da provede staž u Beogradu, umjesto da idu negdje drugdje po svijetu, u London ili u Ameriku. Profesorka Mazić, šta vi očekujete od ove saradnje? Ja moram da počnem s onim, profesor je ovaj dosta skroman. Ovo je definitivno klinika koja je široko prepoznata u svetu i najpoznatiji fudbaleri, recimo poznati Neymar je upravo tamo operisan, neću da govorim o drugima. Ono što je suština, to je da mi ćemo uz njih zajedno dati ovoj tradiciji i tako da kažem upotrebnu vrednost. Iz prostog razloga što je naš ugovor podrazumeva tri oblasti. Jedna oblast je naravno edukacija, a već imamo iškolovane lekare sportske medicine na Beogradskom fakultetu koji su jedan od njih, Omar Al-Sarifi, upravo bio i glavni lekar tokom svjetskog prvenstva u fudbalu, izvinite, u plivanju. A sada je tu jedan drugi kolega na specijalizaciji. Pored toga, naravno, mi ćemo raditi u oblasti istraživanja, zato što kolege iz klinike Aspetar su članovi naših komisija za doktorate. I takođe naši lekari će ići na usavršavanje. Apsolutno. Naši lekari će ići tamo da, kao što je profesor rekao, vide šta je to state of the art, kako se kaže, odnosno šta je najsavremenije u oblasti, ne samo sportske medicine, nego i sportskih nauka. I ja se nadam da ćemo zajedno moći da dodatno napredimo ovu oblast. Profesor Popoviću, radili ste u Beogradu, Banja Luci, Belgiji, bavili ste se profesionalno rukometom. Zašto ste odlučili da pomognete srpskoj sportskoj medicini? Ja se sećam pre nekoliko godina da je otvorena laboratorija sporta pri Medicinskom fakultetu. Ideja je bila vrlo jednostavna. Ja sam student za Medicinskog fakulteta u Beogradu. Ja sam tu završio specijalizaciju. Ja sam tu doktorirao i svo bazično znanje ja sam stekao u Beogradu. Došao je moment da vratiš svom fakultetu i supruga i ja smo diskutovali i našli smo rješenje i da isto tako ohrabrimo druge kolege koji su završili Medicinski fakultet u Beogradu da u datom vremenu vrate fakultetu ono što je fakultet davao.
To je sva ideja bila. U praksi, šta nama znači laboratorija sporta? I za naše stručnjake, za lekare, ali i za sportiste? Ja ću krenuti od edukacije, naravno, pošto se fakultet prevashodno bavi ovaj edukacijom. Mi imamo master program koji se upravo bavi sportskom medicinom. Imamo i već pomenute doktorske studije koje se bave sportskom medicinom. Imamo i specijalizaciju iz sportske medicine i svi naši studenti u okviru osnovne nastave, znači kako mi to zovemo integrisane akademske studije, imaju određene sadržaje iz ove oblasti. Sve se to upravo odvija u ovoj laboratoriji. Sportisti svih uzrasta i svih kategorija, znači mi radimo i sa decom, mi radimo sa rekreativcima, radimo sa vrhunskim sportistima, mogu da dođu u našu laboratoriju i ona je jedinstvena i po tome što svi koji su zaposleni na medicinskom fakultetu, svi nastavnici i saradnici, znači mogu da dođu i da pruže pomoć ciljanu, znači zavisno od toga da li postoji koji zdravstveni problem. I profesor Popović, za kraj, Katar će biti domaćin svetskog prvenstva u košarci 2027. godine. Da li naši sportisti mogu da računaju na vašu pomoć? U svakom slučaju. I u svakom slučaju mi ćemo koristiti u Aspetaru iskustvo koje Srbija, naročito u Beogradu, ima u košarci. I u tom dijelu sportske medicine u košarci ćemo sarađivati s njima i sigurno ćemo pozvati neke stručnjake da nam pomognu. A naši sportisti mogu da računaju na vašu pomoć? A sigurno. Hvala vam što ste bili naši gosti danas. Hvala vam. Hvala vam.